jo plan tata mi napravio drugi YouTube kanal na koji je trebalo da bude taj podcast. Aha? Ide. Ali sam sve mi se nešto isprečilo i sve uvek se imao neku preču stvar da uradim uh -huh. i nikad to nisam uspio da uradim, ali evo konačno sada. A uh, dobrodošli u podcast. Bolje vas našli? A uh, gost koji je danas tu jeste neko ko je imao fazu da mene voli, da mene ne voli, da dosta neki prošao nekih faza i danas smo tu. Kim, Kimi, ili je već bio u Turskoj? Da, ispričam. Ili tek treba da ode? Ne, nešto mi ovo ovde sas. Nekako ovaj ovde deo mi je mnogo sas. Sa nama danas tu, Međijev Ćale, Emrane, dobrodošao. Dobrodošao. vas Kako si? Jesi dobro? hvala Bogu i kafe. A, a evo, hvala na pitanju, dobro. I isti si međe, vjerojatno će svi pisati u komentarima. Pa nije on isti međe, nego međe isti on. A, znaš kako? K'o da mu međe A, ovaj razgovor sam ja negde planirao da se desi još dosta davnije, ali nekako zbog toga što sam, što sam bis, što sam se... Brat ima navrčar u stanu. A, gnar majica, da, lečiti ima gnar majicu. Ali dobro, naočare, možda zašto viš da ima ring light ovde, koji mu vjerovatno bi direkt u oči nije navikao čovek i onda kao ajde. Ja sam se osetio isvazona, a šta bih rekao, davnije, bog toga što se desi još dosta, kako, a, ovaj razgovor sam ja negde planirao da se desi još dosta davnije, <laughs> davnije, moj vrat izmišlja reči ali nekako zbog toga što... Dobro davno i onda mnogo davno je davni. To sam, što sam, bi, što sam se osjetio iz fazona bez veze zbog svega što je bilo i mislio sam da ste nezahvalni, da tako kažem, nećemo sada da pričamo de, de, previše detalja oko toga, ali zato što sam bio... Pa što ovoj da ste nezahvalni, zato sam...